Nakon više od tri godine provedene u Bosni i Hercegovini, šef delegacije europske unije Peter Sorensen 31. oktobra odlazi u Ženevu, gdje će od 1. novembra obnašati funkciju ambasadora europske unije pri Ujedinjenim narodima. Kaže da iz Bosne i Hercegovine ne odlazi razočaran, ali odlazi sa osjećajem žalosti što je naša zemlja propustila priliku da počne pristupne pregovore. Bosna i Hercegovina je Evropski country. Bosna i Hercegovina jeste evropska zemlja, jeste zemlja koja pripada u Evropskoj uniji. No do članstva treba uraditi još mnogo stvari, istakao je Sorensen u posljednjem obraćanju BH javnosti. Apostrofirao je presudu u slučaju sedić Finci, ali i ekonomske kriterije. Istakao je da gotovo 90% građana u BiH smatra da političke aktivnosti u zemlji ne ispunjavaju njihova očekivanja, ali da priliku da to popravi ima njegov nasljednik koji će raditi s novim političkim elitama koje su dobile podršku na izborima. Ipak ne zna ko će ga naslijediti, niti kada se može očekivati dolazak novog šefa delegacije u Bosnu i Hercegovinu. Bosni i Hercegovini ne pomaže ni izborni ciklus svake dvije godine. To uništava politički dialog. Mislim da biste imali priliku za bolji politički dialog kada bi razmak između izbora bio veći. Ali stvari se mogu mijenjati i ima pitanja na kojima treba insistirati, kao što je mehanizam koordinacije. I mislim da će to biti prva stvar pred onima koji preuzmu vlast. Bitno je to da bi Bosna i Hercegovina osigurala sredstva iz fondova Evropske unije, naveo je Sorensen. Dodao je i da naša država nema pravo na luksus da ponovo protraći mjesece i mjesece na proces formiranja vlasti, kao učesnik gotovo svake runde pregovora o BH problemima na putu ka Evropskoj uniji. Danski diplomata je ocjenio da su svi domaći političari podjednako teški sagovornici.